Na protekloj sednici Skupštine opštine Šid saopšteni su podaci da su olujni dani pričinili velike štete i na području opštine Šid, i to na 1400 javnih i stambenih objekata. Šteta je pričinjena i na oko 6000 hektara oranica koje su pod usevima kukuruza i soje i na više stotina hektara višegodišnjih zasada. Predsjednik Skupštine opštine Tihomir Stamenković je nakon sednice dao obrazloženje saopštenih podataka. Predsjednik opštine je u svom izlaganju spomenuo sve ono što je bio predmet rada posle oluje posle 19. jula koja je zadesila opštinu Šid. Sve prijavljene štete kako na objektima tako i na poljoprivrednom zemljištu su obrađene i kao takve klasifikovane i biće predmet na osnovu kog ćemo pokušati da svi našim sugrađanima, odnosno prvenstveno poljoprivrednicima u ovoj teškoj situaciji koja je zadesila opštinu Šid zbog šteta koje su nastale na kulturama i kukuruzu i suncokretu, voćnjacima, vinogradima, tako i na objektima privatnim i javnim, pokušamo da saniramo i da rešimo. Pokrajinska vlada je za potrebe saniranja štete u Vojvodini opredelila budžetska sredstva, a za opštinu Šid je to 50 miliona dinara za interventno saniranje oštećenih objekata, kaže Stamenković. Ono što je svakako za pohvalu je da je pokrajinska vlada i predsjednik Mirović reagovao urgentno i na obezbedio sredstva koja će opština Šid imati na raspolaganju za rešavanje svih šteta na javnim objektima, govorimo o školama, vrtićima, tako da se nadamo da će nas vreme poslužiti, odnosno da će ti objekti biti spremni da 1. septembra školska godina redovno krene svu našu decu. Prve procene kažu da je na području opštine Šid pričinjena šteta od 1.500.000.000 dinara, što je u visini godišnjeg budžeta opštine, a konačan iznos biće poznat nakon završetka rada komisije za procenu na terenu opštine Šid.